U drugoj polovini sedmice u Srbiji se očekuje stabilno vreme uz prosečne temperature za ovo doba godine, odnosno kraj druge i početak treće dekade novembra. Na vreme u našoj zemlji uticat će anticiklon sa centrom daleko na istoku Evrope. Danas će duvati uglavnom umeren severozapadni vetar na istoku zemlje na udare jak, dok se u drugim danima do kraja sedmice očekuje uglavnom slab vetar. Temperature će biti u okviru prosječnih vrednosti i u većini mesta jednocifrene, dok će se u danima vikenda minimalne približiti nultom podeljku, pa se u većini predela očekuje i slab prizemni mraz. Danas se očekuje promenljivo oblačno vreme, a mestimično je moguća slaba do umerena kiša, uglavnom na istoku zemlje. Na severu i zapadu većinom će se zadržati suvo vreme uz sunčane intervale. Duva će uglavnom umeren zapadni i severozapadni vetar, koji na granjem istoku može biti povremeno i jak. Jutarnje temperature kretaće se između 5 i 8 stepeni, a maksimalne dnevne od 8 do 12 stepeni Celzijusa. Na planinama iznad 1250 metara nadmorske visine prvejavaće slab sneg uz formiranje simboličnog snežnog pokrivača. U petak će prevlađivati promenljivo oblačno vreme sa kraćim sunčanim intervalima. Ponegde se u noćnim i jutarnjim satima očekuje formiranje magle koja bi se ponegde mogla zadržati i u prepodnenim satima. Na istoku zemlje je moguća i pojava sipeće kiše, odnosno rosulje, dok bi u višim planinskim predelima centralne i istočne Srbije provejavao slab sneg. Jutarnje temperature bit će u intervalu od 1 do 6, a maksimalne dnevne od 8 do 11 stepeni Celzijusa. Duvaće slab do umeren zapadni i severozapadni vetar. U subotu će tokom dana prevlađivati pretežno sunčano vreme u većem delu zemlje, dok se ujutru ponegde očekuje pojava sumaglice ili magle koja bi se razišla u prepodnenim satima. Vetar slab promenjivog smera. Jutarnje temperature kretaće se između 0 i 4, a maksimalne dnevne od 8 do 11 stepeni kao i u petak. Usled niskih jutarnih temperatura očekuje se slab prizemni mraz u većini predela i zato budite na oprezu. Drugog dana vikenda vreme bezbitnije promene u odnosu na subotu. Tokom dana pretežno sunčano, a u ranim jutarnjim i noćnim satima ponegde je moguća pojava sumaglice ili magle. Temperature će biti u okviru proseka. Ujutru se očekuje slab prizemni mraz u većini predela.